gledate Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobar dan. Senajd Memić, ambasador Bosne i Hercegovine i bivši načelnik Ilidže, ostaje u pritvoru mjesec dana. Tako je danas odlučio kantonalni sud. U narednih 30 dana Memića će tužilaštvo pitati i istraživati ne samo za dozvole hotela Malak i objekta Panamera, već i za mnoge druge objekte. Lako je shvatiti, ako ste novinar, još lakše saznati da je jedan od objekata, pardon, kompleks objekata koji su pod lupom istražitelja, mega stambeni blok Tibra Tihomira Brajkovića na Stupu. Šta je ovo? Borba za građansku državu ili za građevinsku državu? SDA ovom Senajdu Memiću, koji je godinama obnašao funkciju načelnika općine Ilidža, a trenutno je aktuelni ambasador Bosne i Hercegovine u Maleziji, određen je jednomjesečni pritvor. Ova odluka bila je prijedlog tužilaštva kantona Sarajevo, a usvojena je od strane kantonalnog suda u Sarajevu. Kako je navedeno iz tužilaštva, Memić se tereti za zloupotrebu položaja, a pritvor je određen zbog opasnosti od bjekstva, zatim od opasnosti da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogao utjecati na svjedoke, prikriti dokaze i zbog opasnosti od ponavljanja krivičnog djela. Senajd Memić se tereti da je tokom mandata od 2013. do polovine 2017. godine nezakonito izdao više dozvola u vezi s gradnjom objekata investitora Panamera, Malak Group, te parking općine Ilidža koji je dat na korištenje u gostiteljskom objektu Brajlović. Nakon što je Denis Bećirović predložio da se Memić smijeni sa pozicije ambasadora, oglasio se i Željko Komšić kazavši da podržava inicijativu za smjenu Memića. Sada čekamo prijedlog Bećirovića za novog ambasadora u Maleziji. Regulacioni plan Stup Nukleus usvojen je 2002. godine. 7 godina kasnije načelnik općine Ilidža verifikuje odluku o njegovoj korekciji kojom se mijenja horizontalni i vertikalni gabarit i dodaje nova građevina. Da je došlo do promjene vertikalnih gabarita objekta, slažu se i iz općine Ilidža. Koristeći korekciju provedbenog plana, a kojom se ne može mijenjati osnovni koncept, došlo je do zloupotrebe u spratnosti objekata, na primjer od predviđenih 5 spratova, nakon završene korekcije na istoj lokaciji se predvidi 13 spratova bez obzira na ograničene prostorne mogućnosti, te danas imamo naselje Tibra.